Predstavnici Agencije za prostorni i ekonomski razvoj Raškog i Moravičkog okruga danas su se u Raški sastali sa predstavnicima lokalne samouprave i drugim relevantnim predstavnicima preduzeća koji učestvuju u razvoju naše opštine. Zadatak Regionalne razvojne agencije za razvoj Raškog i Moravičkog okruga i mene kao direktora je bio da se pre svega sretnem sa novim rukovodstvom, da rezimiramo dosadašnju saradnju Regionalne razvojne agencije sa opštinom Raška i da se dogovorimo o pravcima daljeg delovanja kada je u pitanju izrada strateških dokumenata za Raški i Moravički okrug, koji će biti osnov za korišćenje IPA fondova Evropske unije koje očekujemo po dobijanju statusa kandidata. Kakav je zaključak ovog sastanka? Ja očekujem da će opština Raška kao i do sada podržati rad na ovakvim projektima, budući da su nam dvogodišnje iskustva sa opštinom Raška pozitivna, u smislu toga da je opština Raška jedan od osnivača Regionalne razvojne agencije, da je aktivno učestvovala u izradi socioekonomske analize Raškog i Moravičkog okruga, da je aktivno učestvovala u definisanju strateških prioriteta Raškog i Moravičkog okruga i da će naravno aktivno učestvovati u kreiranju projekata koji će biti finansirani iz IPA fondova. Možda još treba napomenuti i to da pored rada na ovim strateškim dokumentima i pripremi projekata, tim Regionalne razvojne agencije je stalna podrška timovima Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj svih opština, pa i opštine Raška, u pripremi projekata kako za nacionalne fondove, tako i za međunarodne fondove. Vrlo česti su pozivi kada se nema za finansiranje određenih projekata, ali se nema potrebna dokumentacija. Priznajem da su procedure za korišćenje nacionalnih fondova mnogo jednostavnije nego što su procedure Evropske unije, ali zato postoje regionalne razvojne agencije, ne samo ova za Raški i Moravički okrug, njih ima još 8, odnosno ukupno 9 u Srbiji, koji imaju obučene timove da pripremaju projekte koje će biti finansirani iz IPA fondova o kojima se vrlo često u javnosti govori. Predsednik opštine Raška, Dragiša Ilić, zadovoljan je saradnjom sa agencijom. Zaključci sa ovog današnjeg sastanka su takvi da je bio koristan sastanak, da smo se upoznali sa radom ove organizacije Agencije za razvoj Moravičkog i Raškog okruga. Na neke načelne stvari smo dogovorili, znači treba raditi projekte, treba sarađivati sa njima, oni će nas obaveštavati o mogućim projektima, o donacijama Evropske unije, predpristupnim fondovima Evropske unije. Znači, naše je da se što više, što bolje angažujemo na izradi projekata i da pratimo kompletnu situaciju. Znači, kad bude Srbija postala kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, da budemo spremni da imamo projekte za te pristupne fondove. Predsednik opštine Raška Dragiša Ilić kao prioritet u narednom periodu naveo je projekat prečišćavanja otpadnih voda za Rašku i Kopaonik.